إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Kao što je večeras, odnosno danas najavljeno, govorit ćemo o malo neobičnoj temi, a to je prokletstvo Bošnjaka muslimana, odnosno upitnoj formi da li su Bošnjaci muslimani proklet narod, prokleta nacija, ako su uopšte i narod i nacija, jer nam i to spore. Otkud mi ideja da govorim o tome i može li se o tome govoriti sa šerijatske strane? Odmah naravno da kažemo da se naravno može govoriti sa šerijatske strane jer je o pitanju prokletstva, a prokletstvo u šerijatu ima svoje specifično posebno tumačenje jer imamo ajete hadisa koji govori o prokletstvu. A konkretna ideja za govor o toj tematici je u stvari knjiga koju je napisao dr. Nijaz Duraković u toku rata od 92. do 93. za neku godinu dana. Napisao je knjigu baš pod naslovom Prokletstvo muslimana, misleći na nas Bošnjake naravno. I u toj knjizi je iznio tu ideju, tu misao. Jesmo li mi narod proklet? Pa da nam ništa ne ide, pa da imamo tolike musibete, belaje, iskušenja, da se ne možemo, što kaže neke efendije, ne možemo se okajmačiti, da, ono, da se i mi nekad, da uzmemo stvari u svoje ruke, da dobijemo svoju državu, svoje ovo, svoje ono i tome slično. Zbog čega? Zbog od samog početka, kako se zna za ovaj narod koji živi u ovim krajevima, takozvanih bogumila, a i to eto negiraju da su bili bogumili patareni. Od tada pa do dan danas, do eto skoro zadnjih 30 godina, ljudi koji žive na ovim prostorima su u raznoraznim belajima, iskušenjima, proganjanjima, protjerivanjima, svojatanjem njihovog mjesta, države, njihove nacije, narodnosti i upitnosti vjere i tako dalje. Odnosno, konkretnije, da odmah uđem u srž problema i pitanja, a naravno truću se poslije da i dam nekakav šerijatski osvrt na tu tematiku, je u stvari ono što ću odmah spomenuti, što sam doktor Nijaz Duraković navodi u ovoj knjizi, koja je u stvari nekakva vrsta, nije čisto historijsko djelo, neka vrsta nekog eseja, onog publicističkog djela koji govori o historiji. A u stvari ponukalo ga je baš ono što se dešavalo na početku ovog zadnjeg rata, to strašno stradanje koje nam se desilo, pogotovo u prvim početcima rata. To ono što danas, što je skoro eto bila i rezolucija i što o tome što se desio genocid, što je učinjeno etničko čišćenje, što je pobijeno, rastjerano, da danas Bošnjaka imamo na nekoliko kontinenta žive, da generacije Bošnjaka žive u Europi na drugim mjestima, a evo možemo ih primijetiti po ovim malo boljim autima što se vozaju, vidi se bereketi i tog protjerivanja, malo se i Bošnjaci dohavizali, ne im je više Golf dvica glavno auto i tako dalje. Promjene su velike se desile. Uglavnom, on govori ovdje na samom početku zbog ovih događaja u zadnjem ratu,
a to je u stvari vojno okupiranje Bosne i Hercegovine, nacionalno osporavanje, vjersko osporavanje koje je bilo za vrijeme komunizma, a i u toku rata povod je bio svakako vjerski, onda politička obespravljenost, progon, hapšenje, ubijanje, tako dalje. I onda je tu naveo tih nekih, ja to rezimiram na svoj način, tih razloga zašto smo mi, zašto ima smisla da se tretiramo, da imamo problem neki. Mi kao narod, kao muslimani, onakvi kakvo jesmo, imamo, kao da imamo neki problem, ili se trebamo zapitati ili nemamo. Pa je spomenuo tu odmah na početku, ovo što sam malo prije spomenuo, da nam se osporava pravo i na život, i na narodnost, i na domovinu, na naciju, na otadžbinu, na državu, politički izbor, vjerska prava i tako dalje, negirana se, uništavana se, negirana je, uništavana tokom rata i kultura i civilizacija i mezarja i turbeta su nam uništavali, sve živo su nam uništavali, da nam zatru trag da je ovdje nekad bilo muslimansko uvo ili uho, to su nam radili, to je prva stvar. A druga stvar, onda istovremeno u tom ratu, na početku rata, ispostavilo se da mi u stvari imamo, da smo loše organizovani, da imamo problem među sobom, da u stvari, da mi koja smo bila eto neka nova država, tek priznata i obespravljena, bez prava na naoružavanje i tome slično, poznata stvar, da nismo dorasli tom zadatku, tom problemu, gdje je jedna naoružana armija četvrta po redu u Evropi, po snazi oružja, treba za neke dvije sedmice da okupira ostatak, 70% Bosne je okupirala, pa treba li ostatak još da završi i tako dalje. I u tom svemu dešava se da i mi sami, oni protiv kojih se vodi rat, da u stvari smo bili obezglavljeni bez nekog političkog jedinstva, političkog vodstva ili nedoraslog, nedozrelog vođstva. Dovoljne su one izjave na početku rata od našeg voljenog predsjednika, znači prvog čovjeka, predvodnika nacije, ali Izetbegovića, neće biti rata, mirno spavajte i tome slično, za rat treba dvojiti, a ljudi već opkolili, zauzeli i sve tako dalje. Što tu nešto nije štimalo. To je druga stvar, znači nismo imali ni vođstvo, ni ljude koji nas trebaju povesti, a i to ima svoje razloge od vremena odlaska Turaka iz ovog mjesta kada je Omer Paša Latas pobio prvake muslimana i tako dalje, pa onda ona tortura na muslimanu u staroj Jugoslaviji, novoj Jugoslaviji i sad taj zbir dodao do toga da mi u stvari nemamo ni kvalitetno vođstvo sposobno koje je objektivno, koje je stalo do narodu, do nacije, do države i tako dalje. I onda treća stvar na to da se doda još i to, a to je u stvari da su muslimani koji su mahom bili odgajani u komunističkom sistemu, socijalističkom kako god, kako su bili odgajani, odrođivani od vjere na kojoj su bili, da su oni u stvari popili ideju bratstva, jedinstva, zajedničkog života, jugoslovenstva i tome slično, pa im je trebao nekakav katarza ili šok da se desi, da se dođu u sebi, da se dohavizaju, da skontaju čemu se radi, da je ipak proganjaju što su muslimani, iako neki i nisu bili neki muslimani uopšte i tako dalje. Pa i tu desio se problem da su oni nadali nešto, ne mogu da vjeruju da njih mogu komšije im raditi ono što im radi i tome slično. To je nevjerojatna stvar. I zaista, shodno tome kako smo bili obespravljeni sa strane izučavanja naše historije, naše kulture, nije čudo što je dovoljno do toga da u stvari nismo svjesni ni sebe, ni svoje historije, ni šta nam se dešavalo prije toga od proganja, genocida, tome slično. I to je bio problem, znači, pa je sad trebalo toku rata da se desi taj nakon šoka da se desi osvješćavanje. Dakle, nije to ono, znači bili smo zabludi 50 godina, sad treba raditi nešto novo, okreta se prema nečemu novo, prema čemu se okretati sa džehlom velikim i o slamu i historiji i tome slično i tako dalje. A onda tome još kad dodamo četvrtu stvar, to je kao još ona dupla zabluda, još gora zabluda, a to je iluzija i nada od običnog svijeta pogotovo, a i naših vođa, da u stvari, da očekujemo da će doći, da će nama zapad, da će civilizovana kulturna Evropa sa svim svojim
Savjetno sigurnosti NATO-om i tako dalje neće dozvoliti da se dešava ovo što se nama dešava i stalno smo konstantno, znate onaj koji je bio u ratu, očekivali da će doći NATO bombardovati njihove snage, zabraniti da ubijaju, da pravi koncentracione logore, da siluju i tome slično, jer to je nedopustivo. Gdje će to civilizirana Europa dozvoliti? Pa je prošlo 4 godine dok se stvarno nešto tog desilo, ali se pravo desilo kada? Mimo onih masovnih ubistava u Tuzli i u Sarajevu, koje zbiraju razlog za neka bombardovanja, kada su muslimani ojačali, oformili svoju armiju, počeli da se oslobađaju, da povećavaju svoju gete malu državu, onu malu koju su imali, znate, u toku rata je bila ono, da ljudima bilo od tih ratnih stanja i stradanja dotle da su ono, da je poslala i pjesma ona koja se pjevala potpiši Alija, makar da je ko Avlija. Znači, koliko god da nam daju, potpiši i da ne ratujem više, jer ovo nema kraja ovom stradanju, ubijanju i tako dalje. Pa i tu treba doći šok taj, da u stvari Evropa zna da smo mi muslimani, znaju što nam rade, dali im zeleno svjetlo da nam to radi, radili nam i tako dalje. I kroz sve smo mi to prošli, nakon toga ova luđačka košulja Daytona što je nametnuta kao neka država, država u državi i tome slično, danas mi batrgamo i batrljamo u ovoj nekakvoj državi gdje eto Dodik vuče za nos koga stigne već godinama, nikomu ništa ni može, ni hoće, i neko sumnja tu da li to namjerno mu neće ili ne mogu mu, i više nije ni bitno, ali mali veliki nesklad i ludnica u tom nešto što bi trebalo biti država ili ući u Evropsku uniju i tome slično, ali manje više je neinteresno te političke stvari, nego ovdje govorimo o narodu, o naciji, o nama kao muslimanima, jer je definitivna stvar da je jedan suštinski problem ovog sve što se dešavalo u Bosni, da je bio zbog toga što smo bili muslimani. Jer da nismo bili muslimani, ili da smo bili muslimani i imali nafte, možda bi neko drugačije, možda bi došao neko i malo to drugačije riješio. Pošto smo bili muslimani, još nema nikakvih velikih bogatstava, resursa, zbog čega bilo vrijedno da uđe neko sa zapada na pomogne, nije to bilo interesantno, i onda još uz to embargo na oružje da se ne možemo ni braniti. Sva ta ludnica kroz koju smo prošli govori o tome u stvari da ovaj narod zaista preživio krupne i velike gorke stvari. Gorke čaše je pio u toku rata, a i nakon rata i dan danas. A onda istovremeno se dešava u svo to razaranje što su radili četnici, a poslije se pridružili njima i ustaše, dešava se da muslimani i dalje ostaju ono ko merhametli, ko oni su tolerantni, pa se postavlja pitanje, je to u stvari pitanje neki merhametluk, ili u pitanju jednostavno da nam je više sve jedno, šta god bilo, kako god bilo, ili u pitanju ona neki, kako to voli zapadnjaci, islamski fatalizam, ono, Allah tako odredio, dao i nemamo se mi šta plaho ni buniti, ili u pitanju nešto gore i veće od toga i tako dalje, ima tu mnoštvo solucija koje bi mogli otvoriti, ali je pojenta u tome u stvari da se ispostavilo da zaista narod u ovoj državi, taj bošnjački narod, i oni koji su vjeri, oni koji nisu vjeri, da su pokazali veliku dozu plemenitosti, ljudskosti, čovječnosti i da nisu uzvraćali i činili zločine kako su nam radili naši komšije, naši neprijatelji, komšije državne i komšije ove unutar države. A onda naravno ovo samo govorim kako se to desilo u zadnjem ratu, razlozi, ono što ukazuje da je to bio problem islama ovdje kojeg i nije nešto bilo, a to je kada su uništavali, napadali, ubijali, razarali, vršili etnička čišćenja, silovanje i tako dalje, optuživali su suprotnu stranu nas da to nama radi zato što mi hoćemo da stvorimo ovdje islamsku republiku, neku džemahiriju, zato što mi hoćemo ovdje da u stvari mi nismo spremni na mir i suživot i lijep i miran život, da smo u stvari mi skriveni fundamentalisti koji trebaju da provri da Srbi trebaju sačuvati Evropu od nas koji smo neka kao neka zarazna guba koja može poharati Evropu i tome slično, i sve je to pisano, govoreno i tako dalje. Sada se onda postavlja pitanje ovdje zbog tog zadnjeg rata, a i ono prije što je bilo.
u cjelini jedno cjelokupno historiji muslimana, bošnjaka, i prije nego što su bili muslimani, dok su bili bogumili, do danas, jesmo li to mi proklet narod? Proklet narod, prokleta nacija, prokleta ako neki nas tretiraju kao neka vjerska skupina. Zašto, iz kog razloga? Pa zato što plaćamo stvarno nekakav najkrvariji danak historiji, kroz historiju. Malo iznova ponavlja se rat ovdje. Kao što neki kažu, svaki 50 godina, ili neko kaže, pretjer, pa kaže, svaki u generaciji se desi nekak. Ne prođe ni jedna generacija da nije potrefio nekakav rat. A onda opet najviše ko stradaju muslimani, bošnjaci ovdje u Bosni. Pa onda smo se pitali zbog čega to? Da li zbog toga dešava se ovo što smo se mi kao Sloveni, ako smo Sloveni ili smo Iliri shodno onim što je vršena ova genetska analiza i tako dalje, pa je poljuljano i to jer smo uopšte Sloveni, da smo više u stvari Iliri nego Sloveni, manje više, uglavnom, je li to zbog toga što mi kao koji smo navodno skupina Južnih Slovena primili islam, pa nam se ovo dešava zbog islama, promjene vjere, ili se to nama dešava zbog dvije krupne velike politike koje imamo, srpske i hrvatske, velikosrpska, velikohrvatska politika, pa oni hoće da rasparčaju ovaj dio teritorije ove države, iako je Bosna smo reći starija država od jedne i od druge susjedne, on to naravno na svoj način tumače, ili je u pitanju nešto četvrto, peto i tako dalje, jer nije bezlazlena i mala stvar, a i to smo tek saznali pred ovaj zadnji rat, kada je Vladimir Dedijer Srbin napisao onu poznatu knjigu o stradanju muslimana u Drugom svjetskom ratu, jer se to krilo za vrijeme Tita i komunista, da u stvari narod nakon Jevreja, koji najviše je stradao u Bosni, a Jevreja je jako malo bilo u Bosni, to su stvari bili Jugoslavi, to su stvari bili muslimani. Procentualno, koliko nas je bilo, koliko nas je stradalo, od onih četničkih zločina u istočnoj Bosni pogotovo. I tu on iznio podatke, iznio dokaz, iznio argumenti, i to se 90. godine i oštampala ta knjiga Genocid nad muslimanima, i ti podaci bili šokantni u to doba, jer mi to nismo znali, jer se to krilo. A šta je tu tragično, pošto uopšte mi nismo učestvovali, nismo bili ni na ovoj, ni na onoj strani. Nismo poveli rat, nismo imali udjela u njemu, tom Drugom svjetskom ratu, naravno, a najviše stradali, nema logike nikako, ali nam se desilo. To nam se desilo i onda se sad postavlja pitanje u čemu se tu radi, je li to problem, kao što kaže Miroslav Krleža, ove turske magije, nazivuje Turci sa islamom kad su došli, poharali Balkan, da je to tretirao kao nekakvom magijom, kod da su neki magični štapićom došli i sve to potrali i uradili što su uradili. 600 godina Turci su bili velika i veliko i moćno carstvo, radili što su radili, ili u pitanju ovdje neka naša, pa smo mi potpali po tu magiju, u tome je poenta, pa smo ostali na tome, pa smo ostali kao nasukane na neku pučinu. Ili je u pitanju istraga poturica, pa ono da treba se preispita, ko je prevjerio se, pa je izdao svoju braću, sunarodnjake, narod i tome slično, ili smo tretiramo da u osnovi da smo izdajice kao narod, prodane duše, pa smo krivci za kosovsku bitku koju su doživjeli kao poraz Srbi i tome slično. Sve te stvari govore u stvari o tome da se može postaviti pitanje, kako kaže Nijan Duraković, jesmo mi u stvari, imamo neki problem, da smo mi proklet narod, pa nam se ne da. Evo, ne da nam se ni sad, imamo državu, zvanično imamo državu, odnosno državu u državi, ali ovakva kakva jest, pa opet nekako ne ide, iako ima lijepih nada i obećanja, ali ne ide. Je li to u pitanju prokletstvo muslimana ili nije? A sad ovdje naravno mi možemo ovdje dodati ono kroz istoriju što se dešavalo, znači ugrubo, ono kroz istoriju što se dešavalo. Prvo bili ovdje bogumili, pa bogumili, odnosno oni koji nisu htjeli ni kršćansku verziju, odnosno rimsku verziju kršćanstva, papinsku, nisu htjeli pravoslavnu, nego su bili nešto između se, pa su njih tretirali da su oni neki bogohulnici, patareni, bogumili, i pa je vršena i krstaški ratovi. Preko 20 krstaški ratova je papa slao u Bosnu da iskorijeni tu gubu koja se zove bogumili, patareni i tako dalje. A onda ti isti kada dolaze Turce mahom prelaze na islam.
I to je nedvojbena činjenica da je to tako bilo, bez obzira što se ovamo slomiše Srbi i Hrvati, da dokazuju i od prije ovog rata i poslije ovog rata kako u stvari, kako mi Bošnjaci, i nismo Bošnjaci, nego smo mi po jednima Srbi, po drugima smo Hrvati, odnosno najčistiji Hrvati, kako kažu jel, Ustaše, a po četnicama mi smo u stvari ovdje jel, svakako bili Srbi, samo smo promijenili vjeru, a eto možda nas i primije kao muslimane, ali da budemo časni pravi Srbi i tako dalje. Oni se trudili da tu stvar pojasne, protumače i tako dalje, a onda se naravno postavlja logično pitanje, pa dobro, šta se desilo s Bogumilima, od koji svi potvrđuju da su postojali ta neka skupina koja nisu bili ni kršćani, ni pravoslavci. Šta se desilo sa njima kad su došli Turci? Gdje su oni nestali? Nema drugog odgovora, nego su nestali u islamu. Jer je islam se najviše proširio u Bosni, narod koji više najprihvatio islam na Balkanu su Bošnjaci, pored Albanaca, još to je opće poznata stvar. Znači tu je otad, pa onda za vrijeme Turaka ovdje, pa dok su bili Turci, Bošnjaci se poistovjetili sa Turcima, poznata stvar, ratovali za njih, živjeli za njih i tako dalje, i bili ugledni kod Turaka, što je poznata stvar i historijski, svakako potvrđeno, a imamo i onu stvar, jel, ono veliko svjedočenje, čak od Slovenca koji bi je predstavnik ambasador u Istanbulu u 16. stoljeću, 1530. kada je obilazio Istanbul, kada je tamo zatekao i zabilježio, i to je zaista vrijedna stvar, ponos nama može biti, a to je da je zapisao u stvari da su u Osmanskom carstvu janičari, najbolji službenici, činovnici, kapetani, redom Bošnjaci. Redom su Bošnjaci, jer su odavde Bošnjaci također dobili priliku da daju svoju djecu da idu onu devširmu, odnosno danak u krvi, kako je Srbi pogrdno zovu, pa skupljena djeca i vođena u vojsku janičare. Kaže u nastavku, kaže, oni se u carstvu smatraju najboljim, najpoštovanijim, najvjernijim ljudima koji vole da se drže pravim Turcima. Šta znam pravi Turcima? Pravim muslimanima. Znači su pravi, istinski muslimani. Kaže, od ostalih Turaka razlikuju se okretnošću i ljepotom. Okretnošću, sposobni, brži i izgledom lijepi. I ljepše, kaže, i ljepše se nose nego Turci, oni originalni Turci. Manje više, tako je opisao Bošnjaki, to je poznata stvar, da su na dvoru kod sultana, da su Bošnjaci bili na velikom ugledu, a kao ratnici, da ne pričamo o tome, u toku perioda boravka Turaka u Bosni, što je poznata stvar, i to je činjenica, i o tom su pisali mnogi, da stvari Bošnjaci, ratnički narod koji je stotine godina vazda ratovao za Tursku, i jedina im je vezifa, jedini im je posao bilo ratovanje, ono malo što je bilo, što su bili vjerski službenici, što su bili trgovci i ostali neki stočari ovdje koji je radio na njivama, bio stočari, tu su bali oni koji su bili katolici i stočari Vlasi, Srbi koji su dovođeni i Crnogorci koji su dovođeni u Bosnu da bi oni radili na njivama kod aga, begova i tako da, što je poznata stvar. Uglavnom, šta je ovdje poenta? Poenta je uz ovo sve što nam se desilo. Pa se onda dešava ona prilika za autonomiju Bosni i Hercegovini kad se desio prvi i drugi srpski ustanak početkom 19. stoljeća. Pa je baš ovdje vaše gore list Husein Kapetan Gradašević pokrenuo tu taj pokret za autonomiju Bosni i Hercegovine. I desilo se što se desilo. Pa je to nije uspjelo. Srbija se i Crna Gora izborila za autonomiju, Bošnjaci u Bosni nisu uspjeli. Pa 1878. kada Austro-Ugarska okupirala Bosnu, i ta se desio otpor od Bošnjaka, formirali su svoju bili vlast, dok su se borili, pružali otpor od Ugarima u Sarajevu, i to je bio pokušaja formiranja autonomne države, nezavisne države, koji su vodili uglavnom muslimani zajedno sa onim koji su htjeli od Hrvata, od Srba, katolika, pravoslavaca tadašnje doba. Uglavnom, i tad se nije, muslimani nisu
nisu dobili ono što su trebali dobiti. Pa onda za vrijeme Austro-Ugara stvari se nagore mijenjaju, iako im je bilo bolje stanje tada nego poslije toga. Pa za vrijeme stare Jugoslavije također muslimani imaju jedan veliki problem. Njihovi intelektualci, njihove vođe, naše vođe su imaju veliki problem, morali se da se opredijeli ili došlo je to opredjeljivanje, ili su Srbi, ili su Hrvati, koju politike će nagijeti, koja im daje više sigurnosti i tome slično. Iako su muslimani između dva svjetska rata imali veliku muslimansku stranku, koji vodio Mehmed Spahu, koja je bila u stvari treća u Jugoslaviji, najjača treća stranka u Jugoslaviji, snažna i moćna, međutim to nije išlo na volju i dragost našim komšijama, susjedima i tome slično, i nisu priznati kao narod Bošnjaci, iako su nas Austro-Ugari navodili i htjeli i nudili nam, tražili da budemo Bošnjaci i da se zovemo Bošnjacima, međutim nije to prošlo. I onda se dešava za vrijeme drugog svjetskog rata što se dešava, pa nakon rata uglavnom smo pogubljeni, izgubljeni, nemamo ni države, ni nacije, ni priznanja, da bi se 70. godine za vrijeme Tite počeli borba za vraćanje nacionalnog imena muslimanima, jer se vidjelo smo muslimani velika skupina i neće da se opredeljuju ni da su Srbi, ni da su Hrvati, a onda je privremeno dato da su muslimanca veliko M, što nema nigdje u svijetu da ima neka nacija koja se zovu muslimani, ali eto, kod nas je bilo i tako dalje. E, šta je ovdje poenta, još dodatno da naglasim, u toku svega toga, pogotovo i zadnjih 100 godina, 150, nama Bošnjacima, muslimanima u Bosni se nabija kompleks manje vrijednosti. I zbog toga ona čitava priča oko toga ko smo mi bili prije nego što smo kupili, prije što smo prešli na islam i što smo prešli na islam. Da li je to bila izdaja, malaksalo, slabost ili nešto drugo. Uglavnom, to uporno, kao što kaže Mustafa Imamović u svojoj istoriji, to uporno nametanje krivice Bošnjacima, uslijed navedene izdaje pradjedovske vjere, kao mi smo izdali vjeru pradjedova od prije, koji su bili prije nego što su došli Turci. Kaže, te poricanje islama kao univerzalnog shvatanja svijeta, odnosno ovdje na Balkanu, neće nikako da prihvate islam, da nas tretiraju kao muslimane i da nas prihvate kao muslimane i da zajednički živimo. Stalno je, kaže, prisutno u balkanskom intelektualnom svijetu. Taj privid navode intelektualne pozicije, a kojom se Bošnjaci u stvari žele etnički diskvalificirati, kao da nas nema, nismo mi posebna nacija. Kaže, najjasnije sadržano u riječima Ive Andrića, pa naveo ovdje njegove riječi iz njegove disertacije, jer je on pisao u Beču, u Austriji, pisao doktorsku disertaciju u kojoj je pisao o Turcima, odnosno Bošnjacima u Bosni, jako ružno i negativno djelo, do te mjere da je jedan od članova komisije ocijenio to djelo da je antitursko, antimuslimansko, iako se on pravo da nije takvo. Uglavnom, da ovo rezimiramo, da završimo, poenta je ovdje da smo dovedeni mi Bošnjaci, da smo bili dovedeni u stanje, da smo morali sve biti, da budemo sve nešto drugo, samo ne ono što jesmo u stvari, da smo mi bosanski muslimani. A pravo izabiranja imena za naciju, to se nikom ne može nametniti, smije nametati i mogli smo izabrati kako hoćemo da se zovemo ovim ili onim imenom. A uglavnom, eto, s ovim ratom je krenulo da se zovemo da smo Bošnjaci, što jesmo bili prije, zvali se Bošnjani. I prije Islama, prije Turaka smo se zvali Bošnjani, ljudi koji su živjeli u ovom, i čak Hrvati i Srbi koji su živjeli u Bosni, u 18. 19. stoljeću, ima njihovi književni koji sebe nazivali Bošnjacima. Čak Vuk Karadžić i Ilija Garašani nazivaju ljude koji žive u Bosni da su to Bošnjaci, imaju, kaže, Muhamedanci, pravoslavci i katolici. Nazovim Bošnjacima. Navratna stvar. I onda sad došlo se upitnost, jesmo li Bošnjaci, nismo mi Bošnjaci. Uglavnom, znači imamo taj problem nametanja krivice. Da smo mi ovdje ljudi koji su bez nekog, da smo neke pogubljene ličnosti, nakaradni karakteri, da nismo dobri, nismo u redu zbog toga što se desilo u historiji. I onda nam na kraju svemu tome dolazi kao vrhunac toga, dolazi nam Meša Selimović, srpski pisac,
Meša Selimović, porijeklom, on sam za sebe kaže, porijeklom muslimanske porodice, a po nacionalnosti Srbin. Dolazi nam on sa svojom knjigom Derviš i smrt i u toj knjizi piše o nama. I ta knjiga u stvari postao veliki problem poslije, jer su na nju nadahnjavali i Bošnjaci, intelektualci. Kaže u jednom mjestu u toj knjizi, govoreći o nama. Kaže, šta smo to onda mi? Lude nesrećnici, najzamršeniji ljudi na svijetu. Ni s kim istorija nije napravila takvu šalu kao sa nama. Do jučer smo bili ono što danas želimo da zaboravimo, ali nismo postali ni nešto drugo. Stali smo na pola puta zabezeknuti. Ne možemo više nikud, otrgnuti smo, a nismo prihvaćeni, otrgnuti misli se od, kao, od ostalih Slovena, od kršćana, pravoslavaca, kao rukava što ga bujica, kao što ga bujica odvojila od majke rijeke, nema više toka ni uša, suviše melan da bude jezero, suviše velik da ga zemlja upije. S nejasnim osjećajem stida zbog porijekla. Ovdje on ovo naglašao i to je postao pravi problem. To znaju oni koji živjeli prije rata, da je kod muslimana zaista se osjećao stid zbog porijekla. Kud nismo smjeli pričati o svojoj kulturi, o svojoj historiji, kud je širen stid što smo mi muslimani uopšte. I krivici, onda nasao kaže krivici, zbog otpadništva. Kao mi smo otpali, čega smo otpali? Od kršćanstva, pravoslavlja. Kao da je to Bogom data vjera koja je bila prije ovdje, a i ovdje, kao što kaže Mustafa Imamović, kršćanstvo i pravoslavlje ovdje sa ognjem i mačem prošireno prije dolaska Turaka. Ovdje, znači, Bizantija, papa je ovdje raširio kršćanstvo i Bizantija, pravoslavlje, papa, kršćanstvo proširili na ovim prostorima sa ognjem i sa mačem, prisilili ljude. Nije ovdje došlo sa cvijećem kršćanstvo ni pravoslavlje, nego je silom prošireno. I sad kao to je temelj, a islam nije temelj. Onda u nastavku kaže... S nejasnim ciljem osjećaja zbog porijekla i krivice zbog otpadništva, nećemo da gledamo unazad, a nemamo kuda gledamo unaprijed, zato zadržavamo vrijeme u strahu od ma kakvog rješenja, kao nema izlaza za nas, zamršeni, komplikovani ljudi. Pa onda nastavak kaže, preziru nas i braća i došljaci, kao braća Srbi i Hrvati, i došljaci, i oni koji dođu novi ovdje žive. I mi se branimo ponosom i mržnjom. Htjeli smo da se sačuvamo, a tako smo se izgubili da više ne znamo ni šta smo. Ovo su oni poznati njegove riječi. Ovo ćemo naći kod nekih Srba i Hrvata, ovo na pamet nauči. Ovo ovdje na pamet nauči i kad priča s nekim Bošnjacima i intelektualcima, kaže šta je rekao vaš Meša Selimović. A u stvari, naš Meša Selimović i nije naš. Meša Selimović nije muslimanski pisac, on je antimuslimanski pisac i ovo ne govorim ja, ovo su govorili književnici. Rahmetli Nedžad Ibrišimović, poznati književnik, kaže za Mešu Selimovića i njegove knjige Tvrđava i Derviš smrt, ovo ima veze i te kako sa tematikom, jer s te dvije knjige koje su Srbi forsirali, srpski, najveći književnicu Njegoš koji je bio Crnogorac, Ivo Andrić koji je bio Hrvat i navodno prebacio se na pravoslavlje i Meša Selimović koji je Bošnjak, musliman, postao Srbin. To su njihovi najveći srpski pisci i najviše njih forsira, najviše njihove knjige se učavaju u školi i tako dalje i danas i naši uče te njihove knjige. Kaže Nedžad Ibrišimović, 45 godina roman Derviš i smrt je batina koju muslimane tuku po glavi. I što je najgorije, mnogi od nas sami sebe tom istom knjigom udaraju po glavi. Zato je za mene Meša Selimović izdajnik bošnjačkog naroda, pa ma kakve su ga god pobude nagnale na takav čin. Derviš i smrt počinje navodno s bismilom. 16 poglavlja počinju sa dijelovima iz Kur'ana, gdje on ni na jednom mjestu nije naveo da su to dijelovi iz Kur'ana. Čak je krivotvorio Kur'an i to je priznao. Rekli su mi, kaže on, rekli su mi da sam krivotvorio Kur'an, pa to je, kaže, istina. To je istina i onda se vadi na to što tad, kaže, nije bilo ni pravi kvalitetnih prijevoda. Dakle, krivotvorio Kur'an, znači nije ga dosljedno preveo onako kako pisala i uzimao dijelove iz Kur'ana, neupotpunjavajući misao i tako dalje.
Meša Selimović je bio ateista. Za sebe tvrdi da je ateista. On sam kaže i tvrdi u svojim knjigama, Bog je laž, kako mogu vjerovati u ono što znam da ne postoji. To je njegovo opredjeljenje, to je njegov izbor. Onda je Bosnu je smatrao, pazite, njegov izraz kaže, Bosna je pandemonium, a to znači prebivalište svih đavola, zlih duhova, carstvo Sotoni, pa kao po ovoj kršćanskoj verziji. Prevedeno na nas bošnjanski jezik, to je mjesto okupljanja svih šeitana, zlih džina, iblisovo carstvo i džehennem. I onda mi kao njega tretiramo bošnjanskim pisom i tako dalje, koji nas je ubijao u pojam sa svojim onim pisanjem o nama, gdje nas predstavljao kao neke uboge fukaru, budale, koji ne znamo ni šta hoćemo, gdje vas da su neki belaji musibeti, kad čitaj likovi, ličnosti u njegovim knjigama, vidiš da su to neki promašeni slučajevi, izgubljeni slučajevi i tome slično, gdje u stvari sa time u stvari on na jako ružan, perfidan, ogavan način ubijao dostojanstvo Bošnjaka muslimana u Bosni. Negirao časni i veličanstveni dio prošlosti muslimana u tursko doba. Muslimani su bili tada časni i pošteni i na velikom stepenu. I negirao uopšte da postojanje ove prve i najveće države na Balkanu, Bosni i Hercegovini, a sve naravno forsiran od strane Srba koji su to forsirali, pogotovo Dobica Čosić koji je bio njegov mentor i postica ga u svemu ovome. Dobro, da ulazim u detalje svega ovog što je spomenuo ovdje ni Meša Selimović tema za sebe i tako dalje, njegovu knjigu Nedžad Ibrešimović ocijenio da je njegova knjiga u stvari, ima, on je na jednom mjestu napisao kritiku njegove knjige Derviš i smrt, gdje je u stvari naveo da u stvari Derviš i smrt ne treba zvati Derviš i smrt, jer u stvari terminologija, način opisivanja isto kada opiše o popu, kada riječ razmišljanja popa, ne hođe ili derviša, sufije. Pa kaže, ispravnije bilo se zove ta knjiga Pop i smrt, ili svećenik i smrt, ili ateista i smrt, ili komunista i smrt, a nikako derviš i smrt. A što su muslimani tu prihvatili knjigu? Pa ona je došla u 70. godina, 60. neke objavljena, došla kao nešto veliko, grubo, jer su tu knjizi spominje Bismillah, neki ajeti, Islam, Kur'an, Allahu akbar, za vrijeme Tita i komunizma to spominje, pa i iz naših redova čovjek, pa su ljudi mahom prihvatili, do te mjere da Ahmed Smajlović preveo na arapski jezik, da vide i Arapi kakvog mi velikog pisa ateistu imamo, koji ubija nas same i pojam pravi budalama. Kaže Nedžad Ibrešimović, kaže ovo kritično što je naveo za knjigu Meše Selimovića, da ona uopšte nije islamska. Kaže, ono što sam, ovo sam naveo što sam golim okom vidio i sve te greške koje sam naveo nisu se piscu omakle. One izviru iz suštine njegovog stava i shvatanja i iz njih proizilaze svi suštinski odnosi i poruke knjige Derviš i smrt i nije muslimanska knjiga. I ne samo da nije muslimanska, ona je antimuslimanska. A naravno i dan danas muslimani mahom, bošnjaci, kako islamsko zajednicu, čak neka braća znaju često malo neki citat kao Derviš i smrt, kao naš bošnjački pisac, pa neki citat Derviš iz tvrđave i tome slično, a u stvari te dvije knjige su u stvari nož u leđa bošnjacima. Sad nas ovo vodi do toga, znači ovdje bi, ja bi toplo preporučio ko može doći do knjige od Nijaza Durakovića, Prokletstvo muslimana, jako lijepa knjiga, nije dosadna historijski ono podacima, a jako je dobra, obrađuje tu tematiku, taj problem koji ima, šta se sve nama dešavalo kroz istoriju i tako dalje, pisao u toku rata i on kaže otvoreno na početku, piše mi je namjerno pristrasno i emocionalno, jer sam u takvom stanju. Pa je došla s pojačanom dozom. Iako mi poznajemo Nijaza Durakovića kao nekog SDP-u je bio komunista, tako dalje, iz ove knjige se razumije da jako dobro poznavao islam, poznavao istoriju islama, muslimane i tako dalje, i sve ono što se desilo u Bosni i tome slično. Uglavnom, sad nas dovodi ovo do te glavnog suštinskog pitanja, a to je u stvari, jesu li muslimani, bošnjaci, proklet narod, prokleta nacija, prokleti muslimani, jer nam se dešava ovo što nam se dešava. Da bi došli do odgovora, prvo da vidimo šta znači u islamu šerijetu riječ proklestva. Vraća se na riječ la'anetu, proklinjanje, a imam nekoliko ajeta kojima se spominje proklinjanje.
gdje uzvišeni kaže ela lane tullah ale zalimin, zar nije Allahovo prokletstvo na zulumčarima, oni koji nepravdu čine, fa'adhinu bainahum anna la'nata Allahi 'ala zalimin, i oglasio se glasnik između njih, Allahovo je prokletstvo protiv zulumčara. Zulumčari ulaze i kjafiri i ulaze vjernici koji su prelazili Allahove granice, imaju više grijeha nego sevapa i tako dalje. Uglavnom, šta znači prokletstvo? Kaže Raghib Asbehani u svojoj knjizi Mufredat. Prokletstvo znači u stvari ib'ad. Prokletstvo znači lanetu udaljavanje. U suštini, kada govori islamski učenjaci o tom terminu, kaže udaljavanje od Allahove milosti. A u stvari, u osnovi ono znači udaljavanje od Allaha. E, kada dođe prokletstvo od Allaha, kada Allah Dželešanu nekog proklinje, kaže Raghib Asbehani, kako došlo u kuranskim ajetima, to u stvari znači da će ga Allah, da je Allah ženu nekog proklo, to znači na ahiretu da će biti kažnjen. Prokletstvo, neko da je proklet, na ahiretu znači da će biti kažnjen. Na dunjaluku prokletstvo od Allaha ili od poslanika, nad nečim, nad nekim, prokletstvo u stvari znači da je prekinuta između njega i Allaha, prekinuta je Allahova milost i teufik, odnosno uputa od Allaha. Znači, nema milosti Allahove nad njim, niti upute Allahove nad njim. To znači prokletstvo na dunjaluku. Znači, nisi u islamu, nisi upućen i Allah ti se nije smilovao. E sad imamo prokletstvo među ljudima, imamo oni iz fiskih propisa, proklinjanje supružnika kada muž optuži supruga da učinila zinalka, nema svjedoka, zato i tome slično. Ima šerijatske tekstove koje kazuju zabranu proklinjanja, pojedinačnog proklinjanja, zabrana proklinjanja muslimana, pojedinačnog i tako dalje. A onda imamo mnoštvo šerijatskih tekstova u kojima je došlo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da je Allah prokleo određene ljude koji određene radnje čine. U nekim hadisima je došlo da je prokleo Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Pa imamo recimo one hadise gdje od vjerodostojnih hadisa koji došli u Buhari i Muslimu, dva sahiha ili jednom od njih. A to je da je Allah prokleo Vasilom ustavsilo, žena koja stavlja periku sebi i stavlja drugima periku. Allah šanu je prokleo one koji konzumira kamatu. Allah džanu je prokleo one koji slikaju i crtaju i prave kipove živi bića, svega što ima dušu. Allah džanu je prokleo oni koji mijenjaju granice zemlje, mijenjaju međe. Allah džanu je prokleo kradljivca. Allah džanu je prokleo ono ko proklinje svoje roditelje. Pa pojašnjam to, ko je tako proklinje svoje roditelje, na koji način. Allah džanu je prokleo onog ko kolje prinosi žrtvu nekom drugom mimo Allah džanu. Allah džanu je prokleo onog ko da sigurnost u Medinu, u haremu, nekome koji je učinio neki zločin. I proklinju ga, u nastavku hadisa, proklinju ga melici i svi ljudi. A onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem proklinjao tri plemena kada su oni ubili njegove karije. Došla tri plemena, tražila od poslanika, hadisi, znači Buhari Muslimu, tri plemena tražila od poslanika sallallahu alejhi ve sellem da im dadne neke ljude karije, da je pouči njihove ljude islamu. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao oko 30 učača karija i oni su ih na prevaru ubili. Samo jedan se spasio. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dovio na sabah namazu, proklinjao ta plemena. Ril, Zekvan i Asije. I došlo u tekstu tog proklinjanja hadisa koji su bili nepokorni Allahu, ali je proklinjao poslanicu na namazu. I tako dalje. Znači ima drugi hadis. Allahu prokleo židove koji su od kaburova vjerovjesnika, na kaburova vjerovjesnika napravili mešide, bogomolje. Allahu prokleo ima židove, na jednom mjestu židove, a i na drugom mjestu ima kršćane se spominje. Allahu prokleo je žene koje ponašaju i muškarce koje ponašaju žene i tako dalje. To su uglavnom ono što je došlo, ima još drugih hadisa gdje se navodi koga sve, zbog kojih radnji, koje osobe su proklete. Znači, oni koji radi određene postupke, određene grijehe i prekršaje, odnosno, ovo prokletstvo znači da su te stvari haram. Razlijedno učenjaci, da li ovo prokletstvo znači da su to veliki grijesi ili nisu veliki grijesi, ima jedno i drugo mišljenje. To nas sad dovodi do toga da u stvari da dođemo do rezultata. A to je, ako je značenje prokletstva na dunjaluku,
da te Allah Žešanu nije uputio, nije ti dao tefika da budeš na uputi u islamu, nije ispustio svoju milost na tebe da postaješ vjernik. To se zove prokletstvo na dunjaluku, kako navodi Rageb Asbehani. A onda imamo i ovo da su prokleta određena pojedinačna djela koji radi, neko koji radi od vjernika, da čime čini prekršaj, čini haram. Uz to kad dodamo, imamo mnoštvo ajeta u kojima se navodi da je uzvišeni Allah da je kaznio, odnosno prokleo narode koji nisu mukedibeli rusul, oni koji su utjerivali laž svoje vjerovjesnike, pa je kaznio na dunjaluku. Kaznio na dunjaluku. Jedne je kaznio sa vjetrom, druge je kaznio sa strašnim krikom, treće je kaznio sa kišom, kišnim kamencama, treće je kaznio što je poštao zemlju, strpao u zemlju i tako dalje. Konkretno određene skupine naroda je kaznio zbog njihovog neslijeđenja vjerovjesnika, njihovog utjerivanja u laž, a to je vid prokletstva, kazna na dunjalku prije ahireta. Ona se to uvodi do toga da u stvari sad postavim pitanje šta onda reći za ovo stanje muslimana u kojem se mi nalazimo u Bosni. Jesmo li mi proklet narod ili nismo proklet narod? Shodno kako prokletstvo, šta je definicija prokletstva i kako ga tretira šerijat, ispravni tretiranje ovdje da je u stvari Bošnjaci muslimani, oni koji su u islamu, da u stvari oni nisu proklet narod, nego su oni narod koji je počašćen, koji je izdignut počašćen sa islamom. Spustila se Allahova milost na njih i Allah ju putio pa su u vjeri. Sad naravno, koja doza vjere, ono kako su došli Turci pa došli sa sufizmom pa za raznim tarikatima, devijacima i tako dalje, bitno je da su u islamu, da nisu na kufru. Da ponovim, znači baš suprotno toga, Bošnjaci, muslimani nisu proklet narod, nego su oni počašćen narod među ostalim narodima ovdje na Balkanu, da je Allah šanu počastio uputom, vjerom, islamom, da prihvate islam i da stoljećima žive islam i da nose islam. Desili su se periodi popustljivosti, zastranjivanja i tome slično, i u sklopu toga svega dešavale su se određeni musibeti i belaji. Određeni besibeti, znači iskušenja, ratovi, belaji, musibeti, to su sastavni dio života. To se dešava i nevjernicima, dešava se i vjernicima. Vjernicima to dolazi nekad zbog grijeha, nisu svi musibeti belaji vjernicima zato što su griješnici, nekad dolazi da im se poveća deređa na ahiretu, dobri su uvjeri, a dođe iskušenje belaji musibet, nekad im dolazi zastrane uvjeri pa im dođe iskušenje belaji musibet rat, pa da je Allah žanu vrati sebi. Znači ta kod vjernika iskušenja musibeti belaji ratovi uglavnom budu u korist njih. A ovaj zadnji rat pogotovo je to bio. Pored svih belaja, musibeta koje se desilo muslimanima, od protjerivanja, od ubijanja, genocida i tome slično, velika je Allahova milost i blagodat se spustila na nas sa time da se ljudi masovno vraćali vjeru. Da je u stvari vraćanje vjeri postalo nešto što je moguće. Dobili smo slobodu, dobili smo pravo, mogućnost i mnogi ljudi se mahom vratili vjeri. To je bila Allahova milost pored belaje musibeta i mogućnost da se vrati, mora ko je htio. Naravno, oni koji neće vjeru, znači na njih se, to sada druga verzija. Ima Bošnjaka koji sebe može nacionalno tretiraju muslimanima, a od vjere skoro nema i ništa. Za njih se može reći, ako su im preci bili u islamu, da su oni prokleti jer su se odmetnuli i udaljili od vjere, da Allah Džešanu prokletstvo na njih spustio i da su prokleti ne zato zbog ovih musibeta rata što dešavali, nego zato što su se odmetni i udaljili od vjere, zbog tog su prokleti. I to je to dunjalučko prokletstvo. Ne znamo na čemu će ko završiti pojedinačno, ali oni od Bošnjaka koji su okrenuli leđa vjeri i neće vjeru, pored mogućnosti da žive kao vjernici,
bili oni u Bosni ili van Bosni, kako god, oni su oni za koje se može reći da su prokleti Bošnjaci, muslimani pod navodnicima, jer neće vjeru, ne drže se vjeri. A za one koji su u vjeri, ne možete reći da su prokleti, nego da su počašćeni od Allah Džešanu sa islamom. A musibeti i belaji, iskušenja, oni su sastavni dio života, i čak i to da Allah Džešanu iz jednog naroda uzme šehide, oni koji su u vjeri, pa uzme šehide, pa to je velika nagrada na ahiretu. Šehadet, ne možeš lako naći, ti hoće kad kako hoćeš, nego kad Allah Džešanu dadne priliku, situaciju da se desi mogućnost za šehadet. A sa druge strane, u zadnjem ratu nam se desio još jedna velika blagodat. Velika blagodat, a to je da se pojavio i izvorni selefijski islam. To prije toga nije bilo u Bosni. Nismo to poznavali. Otvarili smo sad na arapski svijet, na muslimane ostali. Desila se, imamo mogućnost da slijedimo i pratimo islam onakav izvoran, najizvorniji kako, na čemu je bio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, selef ovog umeta. To je krupna i velika stvar. To je suprotno od prokletstva, to je blagodat, to je nijamet koja nam je došla sa ovim zadnjim ratom, a kome se Allah Džašanu smilovao da se toga drži, da to skonta i da to slijedi, to je sad druga stvar. E, da dodamo novu stvar, ako bi neko rekao, pa dobro, ali opet nama se dešava ovo, dešava pa država, pa islam nije došao ni zbog države, ni zbog nacije, islam je došao da ljudi postanu Allahovi robovi, da robiju Allahu Džašanu bez obzira koje nacije bili, u kojoj državi živjeli, to je cilj islama. Islam nije obuzet obanđijan i omenđijan sa nekakvom nacijom, zemljom, ovim, onim, nego je islam je došao, islam je iznad toga, iznad boje, iznad nacije, iznad jezika, islam poziva u pokornost Allahu Džellešanuhu, u čisti teuhid, bez obzira koje nacije, na kojem mjestu živio. Tako da islam iznad tih parola, iznad tih termina i tih parola, naravno to ne znači da mi ne trebamo imati naciju, da mi ne trebamo svoja prava tražiti, dome se ne govorimo o tome, ne trebamo imati svoje države, trebamo sve to, ali ne trebamo islam da nam bude drugorazredni, a sve mimo toga vezano za državu, za naciju i za ostalo, da bude iznad islama. Ako bi išli ovom logikom da smo mi prokleti, dobro, šta ćemo reći onda za muslimane iz Endelusa? Muslimane iz Endelusa koji su prvo, prije što ostala ona Granada, koja je ostala još 250 godina nakon pada većinog dijela Endelusa, mahom su protjerani, pobijeni. Imali su mogućnost vratiti u kršćanstvo ili su protjerani, pobijeni, oduzeti im imetak i tako dalje. Jel se za njih može reći da su prokleti samim time što im se to desilo? Ne. Nije, tako se ne naziva, ono jes bela, jes musibe za njih, za te generacije, ali dok se god oni su u islamu, drže se vjere, oni su na hajru. Što više praktikuju vjeru, oni su na većem hajru. Samim time oni se ne tretiraju da su prokleti. Da su prokleti što im se to desilo. Izgubiti zemlju, zauzeti zemlju i tome slično, to su neke faze, prolazne faze koje se dešavali na Balkanu. Turci su zauzeli Balkan, došli su uzeli Mađarsku, došli su do Beča. Znači, sve je bilo ovdje tursko. Ko je htio primiti islam, primio, čak Turci nije im stalo baš nešto bilo ni da ljudi primaju islam, da je bilo stalo, bilo bi više na drugim mjestima. Uglavnom su to mahom primili Bošnjaci u Bosni. Uglavnom, ili Albanci u Albaniji. Pojenta je ovdje da se prokletstvo ne mjeri tim mjerilima, ono kako nam ide na dunjaluku, jesmo se okajmačili ili nismo, nego se gleda sa šerijatske strane, jel te Allah uputio, dao ti uputu, spustio milost sa uputom na tebe, ti si na hajru. Nisi na uputi, ma kakav, ti je bio glavna država, najveća država, najorganizovana, ti si proklet na dunjaluku jer nisi u islamu. A onda s druge strane, ako dodamo Rusiju, ruske republike, oni poznati pet republika koje su odvojile 90. godina, Turkmenistan, Kirgistan, Azerbejdžan i tako dalje, one republike koje su bile nekoliko stotina godina pod Rusijom, a najveću torturu, tu je bilo 50 milijuna muslimana je živilo u komunističkoj Turskoj. Najveću torturu su prošli za vrijeme Staljina. I to na taj način. Prvo da im je Staljin zabranio, znači zabranio
da koriste džamije mešide, pa je naredio Stalin 1930. godine, to je bila ona, zove se druga revolucija, komunistička revolucija, koja je išla sad od ozgo, kao da se pročiste redovi, a onda na muslimanima se to jako spravilo. Pa šta je uradio? Sve džamije oduzeo muslimanima u tim mjestima, a to su stara muslimanska mjesta, ta mjesta današnje države, republike koje su nastale. I u tim džamijama, te džamije dao je nekakvim udruženjima ateista, pa su od njih napravljene ili mjesta za zabavu, ili su koristili komunisti za svoje potrebe. Totalno ukinuo sve džamije, zabranio sve džamije. Onda nije zastalo se na tome, nego im je zabranio muslimanima da idu na hač. Nisu išli na hač, sve dok je bio stanje živ. Onda je zabranio davanje zekata. Znači, dva rukna islama je zabranio, a prije toga naravno mešide. Odlazak na hađ i davanje zakata je zabranio. Onda još više od toga, šta je uradio, nakon toga im je podijelio njihov držav. Prije to bilo jedno muslimansko mjesto ili dvije, tri država, jedno veliko, ogromno muslimansko mjesto. Pa te narode podijelio, išao ono taktiku, zavadi pa vlada. Pa podijelio sve te narode, iako su svi slični oni, podijelio na i danas su nastale te republike, to u njegovom podijelu. Kako bi mogao više sa njima vladat, podijelio na te državice koje su poslije toga nastale, kakve su nastale. Ekonomski izrabljivo, da su došli na rub siromaštva sa onom svojom ludačkom kolonializacijom, ono da se na jednom mjestu državi, jedno državi čitavno samo se pamuksi, u drugom samo žitarce, ono, ljude došli na ivicu siromaštva i propasti sa ekonomske strane. Onda na to se išlo da je, kad počeo drugi svjetski rat, Stalin je protjerao, zbog bojazni da neće surađivati sa neprijateljem, protjerao kompletan narod Čečena, Ingušijaca i Tatara koji su bili kod Kaukaza, protjeraju u Sibir. Cijelo vrijeme rata su bili u Sibiru, tek se poslije mogli vratiti. Nevjerojatno sva, kompletan narod protjerao u Sibir. A onda nakon toga, šta se dešava, prije nego što su ove republike se odvojile od Rusije, šta se dešava, oživljavaju se te republike sa čime? Sa sufijskim tarikatima. Oživljavaju se sa nakšebendijskim, rifajskim tarikatom, oni su oživili i time se kao vraćali pomalo islamu, a onda te republike kad su se formirali, odvojili od Rusije, na njihovo čelo dolaze bivši komunisti koji su bili porijeklom muslimani, muslimanski porodica, koji su bili na komunističkoj ideologiji, sad su promijenili kao sad su demokrate i oni su i dalje na vlasti. I dalje vršio torturu na muslimanima. Ovo govorim zato što znam, jer sam studirao studenti iz tih zemalja koji su govorili kako im je stanje, da u stvari u njih stanje nije puno promijenjeno po pitanju vjeri, i dalje imaju tlačenje, šikaniranje, zatvaranje zbog islama, zbog vjere i tako dalje. Ono što je malo dozvoljeno, to sufijskim tarikatima dozvoljeno i tako dalje. Sve su to tragovi posljedice ruskog osvajanja, ruskog carstva. Evo ćemo sad nakon toga reći, pa eto koliko su oni onda prokleti. Oni su prokleti od nas. Mi malo više slobode imali za vrijeme Tite. Ako bi išli tako tom logikom, onda bi znači, mogli mjeriti koji više prokleti. Oni iz Endulusa, što su protjerani, pobijeni, ili ovi u Rusiji, ili na drugim mjestima gdje se dešavao što se dešavalo muslimanima. A u stvari ispravno je, ovo što sam malo prije spomenuo, shodno šerijaskim tekstovima, da u stvari prokletstvo se na dunjaluku, na ahiretu je prokletstvo, kada Allah će neko prokune, to znači da je onaj koji će biti kažnjen na ahiretu, a na dunjaluku je proklet onaj koga Allah će odvoji od upute, od teufika i od svoga rahmeta da ga uvede islam. Prema tome, Bošnjaci, muslimani nisu proklet narod, iskušenja koja prolaze, to su sastavni dunjalički problemi, iskušenja i tako dalje, a u stvari oni su počašćeni sa islamom, oni su na velikoj blagodati, pogotovo sa blagodatu dolaskom izvornog islama, selefijskog tumačenja vjere, koji je i originalnije i bolje nego ono što je, što smo mi eto zatekli, što nam bi ostalo ostataka Turaka. Dobro, uglavnom, s time završamo ovo današnje predavanje, govor o ovoj tematici i podlačimo da u stvari muslimani, pored svega što im se dešavalo, nisu proklet narod, nego su počašćen narod sa islamom i sa uputom. Molim Allah dželešanu da nas učvrsti u vjeri, molim Allah dželešanu da što više Bošnjaka vrati islamu, ispravno, najispravnije, najboljoj verziji islama i da muslimani u tome ustraju, da žive, da vrate svoja prava i da na tome umru, bez obzira kakvo stanje političko, državno bilo i tako dalje. Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.